U Novom Sadu danas pretežno vedro vreme sa jutarnjom temperaturom od 1 i maksimalnom dnevnom do 10 stepeni. Vetar je slab jugoistočni brzine do 2 metra u sekundi, a vazdušni pritisak i dalje povišen nad našim područjem i iznosi 1022 milibara. Sutra nas očekuje promenljivo vreme sa sunčanim periodima sredinom dana. Jutarnja temperatura biće 1, a maksimalna dnevna popeće se do 9. podeoka. Duvaće slab severozapadni vetar brzinom do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak biće 1020 milibara. U Institutu za ratarstvo i povrtarstvo kažu da je ova produžena jesen, što se tiče klimatskih uslova, doprinela tome da većina kupusnjača nadoknadi gubitke koje su imale tokom jula i avgusta. Još uvek je u toku berba većine kupusnjača i vađenje korenastih povrtarskih vrsta za skladištenje i čuvanje. Zbog povišene vlažnosti zemljišta, profesionalni povrtari imaju otežano vađenje korenastog povrća. Tako da u skladišni prostor ulazi korenasto povrće sa nešto malo više vlažne zemlje, što će otežati skladištenje i čuvanje, odnosno što će otežati pranje ovog korenastog povrća prilikom isporuke tokom zimskog ranog prolesnog, sve tamo do pristizanja ranog povrća u vezicama naredne godine. Poslednji dani 2015. godine biće u znaku suvog i relativno toplog vremena sa smenom vedrih i oblačnih perioda. Najviše sunca očekuje se sutra i u nedelju, dok će ostalim danima preovladavati oblačno vreme sa maglom u jutarnjim i prepodnevnim časovima. Najhladnije će biti u ponedeljak 3 stepena, a najtoplije u petak 9 stepeni. Biometeorološke prilike mogu usloviti uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa kardiovaskularnim i respiratornim problemima. Meteoropatske reakcije moguće su u vidu promenljivog raspoloženja, glavobolje i bolova u mišićima. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja.